Rusija je upozorila NATO da će svaki potez prema članstvu Ukrajine u transatlantskom bloku imati posljedice, izjavio je danas zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Andrej Rudenko. On je to rekao u odgovoru na pitanje da prokomentariše izjavu američkog ministra odbrane Lloyda Austina. Austin je ove nedelje posjetio Ukrajinu i tom prilikom rekao da Washington podržava težnju Kijeva da se pridruži transatlantskoj alijansi i da nijedna zemlja ne može staviti veto na takav potez.